Intenzivne su bile aktivnosti na području Vladičinog Hana u prethodnom periodu, reči su predsjednika opštine Gorana Mladenovića. Osim aktivnosti na asfaltiranju puteva u dužini od preko 12 km, što redovnog asfalta, tako i struganog koji se po njegovim rečima pokazao kao dobar oblik rekonstrukcije putnih pravaca. Prošle godine smo završili i rekonstrukciju dečijeg vrtića Čarolija. Tamo smo dogradili dve sobe, to nas je koštalo 27 miliona dinara. Dakle, nijedno dete više neće biti na listi čekanja. Svako dete koje ispuni uslov moć je da se socijalizuje kroz dečji vrtić. Rekonstruisana su i 32 stambena objekta tokom protekle godine, za što je nevladina organizacija izdvojila 690 hiljada dolara, dok je opština Vladičin Han izdvojila 90 hiljada dolara. Za radove na stambenim objektima porodica koje imaju osobu sa invaliditetom. Najlepša vest koja se desila ovoj godini, kada već govorimo o tim nekim programima, jeste kuća za Dunju i Janu, koju smo platili 3 miliona dinara. To su deca u kojima su oba dva roditelja nastradala u saobraćajnoj nesreći i njih sada čuvaju baka i deka. Za unapređenje energetske efikasnosti na teritoriji Vladičinog Hana 121 objekat stekao je uslove za promenu fasade, stolarije, krovova, za što je izdvojeno 45 miliona dinara, od čega je 50% učešće lica, 25% je učešće Ministarstva za energetiku i 25% učešće lokalne samouprave. Ministarka energetike najavila novi projekat i za 2023. godinu. Lokalna samouprava već radi na pripremi projektne dokumentacije, na odvajanju novčanih sredstava i za 2023. godinu da nastavimo ovaj program. Sada će 50% dati Ministarstvo za energetiku, 25% će biti učešće fizičkih lica i 25% će dati lokalna samouprava. Pola milijarde dinara Ministarstvo energetike izdvaja za ovaj program. Rekonstruiše se i policijska stanica i ona će biti urađena po standardima energetske efikasnosti. Dogovorena je i izrada vatrogasne jedinice na lokaciji kod petlje Vladičin Han na površini od 3000 kvadratnih metara.